Drage gledateljice, dragi gledatelji, lijepi pozdrav u još jednoj emisiji bez cenzure o Europskoj uniji. Moje ime je Željana Buntić-Pejaković i tu sam večeras u ulozi voditeljice, a s namjerom koju cijeli naš serijal ima informirati građane i građanke više o procesu pristupanja Hrvatske Europskoj uniji. Emisiju proizvodimo u partnerstvu Udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus i televizije Capital Network. Posebno mi je zadovoljstvo večeras pozdraviti našeg uvaženog gosta, doktora profesora Damira Grubišu, profesora na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu. No, to nije jedina vaša uloga. Dakle, vi ste i voditelj Centra za evropske studije pri istom fakultetu. Imali ste bogato diplomatsko iskustvo. Također ste i član savjetodavnog odbora predsjednika Republike Hrvatske za vanjske poslove i međunarodne odnose. I moram reći da mi je izuzetno zadovoljstvo što večeras s vama možemo komentirati evo predstojeći referendum koji nam se bliži kroz nešto malo više od 2 tjedna. Hvala vam na sudjelovanju. Evo, hvala i vama i meni je zadovoljstvo što mogu sudjelovati u vašem programu. Za početak, evo, spomenuli smo referendum koji se bliži. Smatrate li da su građani Hrvatske dovoljno informirani da bi na ovom referendumu mogli donijeti informirane odluke? Ako gledamo što je Hrvatska propustila učiniti da svoje građane pripremi za referendum, onda bismo mogli reći ne. Pogledajte otprilike kako je to bilo u drugim zemljama. 1993. godine one zemlje koje su ušle u članstvo Europske unije 2004. godine uvele su predmete ili kolegije iz europskih integracija na gotovo sve fakultete. Dakle, i na fakultete ekonomski, pravni, politologiju, ali i na poljoprivredni fakultet gdje se izučavala zajednička poljoprivredna politika Europske unije, na tehniku gdje se izučavala politika, znanstvena politika i politika poticanja poduzetništva. Dakle, mi smo u tome kasnije, smo tek 2003. uveli te kolegije, recimo na Zagrebačko sveučilište. S druge strane, 1995. godine te istočnoevropske postkomunističke zemlje uvele su obrazovanje iz europskih integracija u srednje škole. Mi smo to propustili učiniti, do dana današnjeg mi to nemamo i tek sada novi ministar obrazovanja, znanosti i športa, Željko Jovanović, govori o uvođenju građanskog odgoja. Dakle, opet radimo sa jednim zakašnjenjem od više od 10 godina. Pa nije ni čudo što građani o Europskoj uniji malo znaju i to malo znaju onih suštinskih pravih informacija i pravih znanja. S te strane mogli bismo reći da nisu građani informirani. S druge strane, ako gledamo opet na trenutak kada su pregovori završeni, kada se očekuje proces ratifikacije tog pristupnog sporazuma u drugim zemljama članicama Europske unije, onda zapravo nema smisla i razloga da odgađamo i dalje taj referendum. Da, pročitala sam u jednom vašem intervju da je najbolje referendum obaviti čim prije. Zašto? Tu postoji jedan oportunistički razlog. A to je zato što se u svim slučajevima referenduma o Europskoj uniji pokazao jedan fenomen, jedna pojava koja se može nazvati transfer nezadovoljstva. Taj transfer nezadovoljstva je uglavnom kad građani nezadovoljstvo svojom vladom ili očekivanjima koja im vlada ponudila ili obećala transferiraju na Europsku uniju. To se događalo primjerice u Francuskoj kad se glasovalo o referendumom, naravno, o prihvaćanju ili ne Europskog ustava. Dogodilo se to u Nizozemskoj. Dogodilo se to na kraju krajeva i u Norveškoj 2 puta, 1993. i prije toga 1972. godine, kad su građani zapravo svoje nezadovoljstvo vladom projicirali na Europsku uniju. No, ovo je kod nas u stvari jedan jako dobar trenutak jer je vlada tek izabrana. Dakle, upravo su prošli parlamentarni izbori i mi smo još na neki način u medenom mjesecu. Tako je. I bolje dok se taj medeni mjesec ne završi. Jer kad se taj medeni mjesec završi, znate, onda je to kao nakon dobrog provedene večeri ili noći u zabavljanju probudite se ujutro s malom mamurluka.
i onda ne stanu neke iluzije. Prema tome, bolje što prije to obaviti, tako da ne dođe do tog transfera nezadovoljstva. S druge strane, opet i tijekom pregovora smo nešto načuli o Europskoj uniji, iako je bila greška, čini mi se, HDZ-ove vlade, što nije uopće informirala i o tijeku pregovora i upoznavala s pregovaračkim stajalištima i što je najvažnije, s mjerilima koje nam je Europska unija postavljala. Je li to opće proces, odnosno je li to nešto što se u ovom kratkom periodu opće može nadoknaditi? Po mom mišljenju ne može se uopće nadoknaditi. To bi bila opet jedna masivna i opterećujuća propagandna kampanja. Prema tome, ako građani već nisu do sada shvatili zašto treba ići u Europsku uniju, to je po meni vrlo jasno zato jer je definirano samim ciljevima, interesima Europske unije. Europska unija se zalaže za mir, blagostanje svih, zalaže se za solidarnost i zalaže se za demokraciju. I naravno, ako nismo do sada to shvatili, teško ćemo shvatiti bilo kakvom propagandnom kampanjom, lecima ili brošurama. Žao mi je što to nije učinjeno prije, jednim sistematičnim obrazovanjem, informiranjem stanovništva, ali očito da smo im imali tu jedan drugačiji pristup. Tako da se može čak to obiti i o glavu, ali ja vjerujem da će ipak građani većinom shvatiti da nam je to jedna velika šansa da konačno ulaskom u Europsku uniju zaokružimo taj proces, da tako kažemo, stvaranja Hrvatske kao jedne europske zemlje. Nije to samo povratak korijenima, dakle, Europi gdje mi pripadamo kulturno, ako hoćete, tradicijski, povijesno, nego je to jedan proces koji se prirodno nastavlja i na onaj proces stvaranja države i stvaranja hrvatske neovisnosti. Na kraju krajeva, sjetite se da kada su naši političari zapravo isticali potrebu za našom neovisnošću, da su uvijek isticali da mi pripadamo Europi, a ne Balkanu. Drugim riječima, isticali su tu komponentu. Naravno da mi... Ali ne baš i dekonstruirali što to u stvari znači. Ne, naravno, nisu naravno dekonstruirali, jer im to nije išlo u prilog. Nije išlo u prilog da zapravo pripadanje Europskoj uniji znači usvajanje jednog drugog standarda političkog ponašanja, jednog druge razine vrijednosti u društvu. Primjerice, za nas je bilo gotovo nevjerojatno da bi nam Europska unija nametala nešto u našoj unutarnjoj politici. Ali to je neizbježno dolazi. Pogledajte kako je bitka protiv korupcije, protiv suzbijanje korupcije se razmahnula upravo zato što je Europska unija inzistirala da mi donesemo efikasna sredstva za borbu korupcije i da konačno završimo tu borbu protiv korupcije i kriminalizacijom određenih oblika ponašanja. Da nije bilo Europske unije, sav taj pritisak koji je dolazio od javnosti, pa i od naravno novinara, od medija, ne bi bio dovoljan da se pokrene i da se političke elite na neki način preslože u hodu i da shvate da je to rak rana hrvatskog društva, da se protiv nje treba boriti svim silama. Vratit ćemo se još na korupciju. Vi predajete i predmet komparativna europska korupcija. Ne, komparativna politička korupcija. Pardon. Što je jako interesantno, naravno, s obzirom da je korupcija gorući hrvatski problem. Ali za sada možemo li se kratko osvrnuti na kampanju koje je Ministarstvo vanjskih i europskih poslova evo lansiralo prije par dana? Kako vam se ta kampanja čini? Pa mislim da je to jedan korak, da tako kažemo, koji može pridonijeti da se ljudi malo angažiraju više oko tog referenduma i da bar izađu na njega. Mislim da bi tu bilo potrebno još jedan korak koji nije učinjen, a to je da zapravo vrh Katoličke crkve se izjasni i da zapravo potakne svoje vjernike da izađu na taj referendum. Ne mislim to zato jer jedan velik broj euroskeptika se nalazi upravo među vjernicima Katoličke crkve, nego i zato što je i papa Ivan Pavao II, a i papa Benedikt XVI su u svojim poslanicama istaknuli da je zapravo Katolička crkva dio europske tradicije i da Katolička crkva inzistira da sve zemlje koje imaju tu jaku katoličku tradiciju postanu članice Europske unije. Dakle, stvar je samo tome što o tome zna naš viši sloj klera, a vjernici malo o tome znaju. Prošle godine je Biskupska konferencija Hrvatske poslala jednu
uputila jednu poslanicu, ali o tome treba više govoriti. Prema tome ja očekujem da se u tu akciju propagandnu uključe i vjerski vrhovi. Mislite li da će se to dogoditi s obzirom na ponašanje katoličke crkve i inače tu kod nas? Ja se nadam i očekujem da se to dogodi. Ako se to ne dogodi, to će biti jedan veliki faux pas, ili da tako kažemo, jedan velika greška u koracima od onih koji o tome odlučuju. Vratimo se na završetak pregovora u lipnju prošle godine. Činilo se da su ti pregovori malo, recimo, na prečac završeni i postojali su glasovi u javnosti da je to zbog pada, u stvari, mogućeg pada podrške građanki i građana procesu samom pristupanja Hrvatske Europskoj uniji. Mislite li da sada nakon završetka postoji dovoljan utjecaj koji možemo u stvari reflektirati kroz ovaj proces monitoringa koji smo nakon završetka pregovora dobili, a da ove reforme o kojima smo pričali, pa uključujući i ove vezane uz korupciju, ustraju i dalje? Čini mi se da je, naravno, taj dojam da su pregovori malo završeni na prečac nije bez osnova. Doista je Europska unija trebala neki, da tako kažemo, pozitivni rezultat prikazati, pogotovo u fazi kada je narastala ova ekonomska i financijska kriza. Tako da je, recimo, politika proširenja do sada bila jedna od najuspješnijih javnih politika Europske unije. Dakle, bilo je potrebno nastaviti taj pozitivni trend u situaciji kad su se naravno javile i ove poteškoće oko gospodarske politike, oko eura, konačno i kad su se javile i neke kritike na račun Europske unije zbog toga što nije dovoljno efikasna u suzbijanju svih tih negativnih aspekata krize. I naravno da je to bila obostrana želja i Hrvatske da što prije to završite pregovore i Europske unije, i postoje određeni umor od tog pregovaranja. Što bi pregovori dalje išli, to bi opadalo na podrška i hrvatskih građana, a i u samoj Europskoj uniji bi se javile neke dvojbe. Nije li bolje pričekati da Hrvatska zajedno sa drugim zemljama Zapadnog Balkana uđe u Europsku uniju, pošto Hrvatska je uvijek isticala da ona želi po načelu regate sama se natjecati. Da. Evo sad je bila prilika da to završimo. Tu je naravno i vlada zbog svojih interesa u predizbornoj kampanji htjela da to se što prije završi, i zbog toga smo i mi dobili taj monitoring, što zapravo govori da su pregovori mogli se još nastaviti godinu dana, ali znate, i Europsku uniju vode političari. Političari su vrlo pragmatični i ponekad se ponašaju vrlo oportunistički, jer znaju da se može dogoditi i drugi scenario koji bi onda zavukao i imao mnogo negativnije posljedice. Tako da moramo ipak zaključiti da unatoč svemu bilo je vrijeme da završimo te pregovore. Pogotovo što smo i sami odužili te pregovore. Mi smo dali svoj doprinos produžavanju tih pregovora. Čitala sam, smatrali ste da su pregovori mogli ići i puno brže, da nije bilo nekih situacija u našoj. Ja sam izračunao da smo izgubili oko 3-4 godine na neplodnim konfrontacijama u Europskoj uniji, pogotovo oko sukoba sa Slovenijom, oko Piranskog zaljeva. Mogli smo odmah prihvatiti sugestije koje su nam dali naši prijatelji iz Sjedinjenih Američkih Država, iz europskih zemalja i same Europske unije, a to je da idemo na arbitražu oko pitanja Piranskog zaljeva, a ne da inzistiramo tvrdoglavo da postoji samo jedan način koji uopće nije bio moguć. Koji uopće nije bio mogućan pravno, zato jer Slovenija nije potpisnik Međunarodne konvencije o pravu mora. Tako da smo se zapleli u jedno rješenje, tvrdoglavo smo ustrajali na jednom rješenju koje nije bilo moguće. Dobro su nas uvjeravali iz svijeta, naravno, da postoji alternativni način rješavanja tih teritorijalnih skupova, 5 načina koji su pobrojani u 4. glavi povelje o Ujedinjenim narodima. Dakle, morali smo to uzeti u obzir, uzeli smo to u obzir tek pred kraj, kada je tu, zahvaljujući mnogo i švedskom ulozi u predsjedavanju Europskom unijom, došli smo do toga. A s druge strane,
Na kraju krajeva i sama činjenica da u Evropskoj uniji ima 27 teritorijalnih sporova koji uopće nisu riješeni. Zato su se zemlje dogovorile da nema smisla da rješavaju jer bi to dovelo do zakompliciranja, do kompliciranja njihovih odnosa, pa su odlučili da s obzirom da ni onako nema granica u Evropskoj uniji da te teritorijalne sporove ostave neriješenima. I naravno mnogi od tih teritorijalnih sporova i sukoba su po intenzitetu, po površini, mnogo veći od onog našeg skupa sa Slovenijom. Drugo područje gdje smo isto tako malo da tako kažem, odužili, bilo je naše insistiranje da ZERP ne primjenjujemo i na zemlje članice Europske unije. O čemu se tu točno radilo? Pa radilo se o tome da ZERP kao zaštićeni ekološko-ribolovni pojas koji smo mi proglasili, u uvjetima članstva u Europskoj uniji se ne može primijeniti izvan teritorijalnog mora od 12 milja, jer je to zajednički prostor Europske unije. Kao što nema granica unutar zemalja, tako nema ni na moru granica. Prema tome, prema zemljama Europske unije tražilo se da mi taj ZERP ne proglašavamo. Mi smo htjeli proglasiti i prema tim zemljama i naravno onda smo došli u konflikt. Jer onim trenutkom kad uđemo u članstvo, onda to više nema nikakvog smisla. Da, ako je ZERP kao takav, ako kao takav nije imao smisla i ako je bio neodrživ, jesu li to bili isključivo populistički potezi tadašnje vlade? ZERP ima smisla prema trećim zemljama. Dakle, prema zemljama koje nisu članice Europske unije. Ali primjenjivati ga na zemlje članice Europske unije ima je samo jedan demagoški i populistički cilj, a to je pokazati kako se mi našu suverenost pod svaku cijenu želimo primijeniti i da oni moraju poštovati tu suverenost. Iako te suverenosti, kad uđemo u Europsku uniju, ne odnosi se baš na to područje. Ona se odnosi na nešto drugo. Mi udružujemo dio naše suverenosti upravo zato da se našim građanima vrati mnogo više. Dakle, ta uložena suverenost mora dati neke profite, neke dividende koje će građani osjetiti, između ostalo, u javnim politikama koje dolaze iz Europske unije, a koje znače i pomoć građanima i naravno njihovim političkim zajednicama da što prije prevladaju onaj jaz u razvoju između razvijenih članica i nerazvijenih. To nama ide u prilog. To znači da ćemo mi s ulaganjem tijela naše suverenosti koje prenosimo na zajednička tijela Europske unije, kao što i unosimo naravno i naše doprinos u obliku članarina, odustajanja od jednog dijela carina, odustajanja od jednog postotka PDV-a, ulažemo u to da bi dobili mnogo više. A mnogo više ćemo dobiti upravo kroz regionalne fondove, strukturalne fondove, kohezijske fondove koji nam moraju pomoći da što prije pokušamo prevladati našu zaostalost u odnosu na razvijene zemlje. Možemo li se trenutak zadržati na ovom suverenitetu? On je upravo tema koju često u stvari problematiziraju euroskeptici, smatrajući Europsku uniju nekom nadnacionalnom konstrukcijom koja će nam oduzeti suverenitet. U kojim dijelovima mi prepuštamo dio suvereniteta Europskoj uniji, a gdje ćemo i dalje donositi naše suverene odluke? Gledajte, što se tiče prijenosa suvereniteta, on se prenosi u onim dijelovima gdje su građani nositelji te suverenosti, a ne države. Naravno, dopustite mi da kao profesor politologije da kažem i vama i gledateljima da postoje tri pristupa suverenosti. U povijesti prvo je suveren bio vladar, drugo suverena je bila država, treće suvereni su građani. Mi trenutačno smo na ovoj drugoj razini, da tako kažemo, poimanja suvereniteta kao atributa države. Ali zapravo nosioci suvereniteta su građani, što znači apsolutne vlasti. Suverenitet znači apsolutna vlast na jednom teritoriju. Apsolutnu vlast na jednom teritoriju nema država, u modernom smislu, jer smo mi u toj fazi u svjetskom razvoju, nego imaju građani. I građani onda koriste državu kao svoj servis kojim služi da neke svoje vitalne funkcije zadovolje. Koje su to vitalne funkcije? Sigurnost, mir,
i naravno omogućiti svakome da se slobodno bavi svojom profesijom da bi na taj način ostvario blagostanje za sebe i za svoju obitelj. Dakle, riječ je o tome da naravno građani prenose taj suverenitet, a to znači suverenitet recimo u javnim politikama. Moramo znati da 80% javnih politika u zemljama članicama Europske unije se donosi na razini Europske unije. Što to znači? Mm-hmm. To znači da se iz područja obrazovanja, iz područja industrijske politike, regionalnog razvoja prenosi na zajednička tijela Europske unije koje onda naravno u obliku redistribucije sredstava, u obliku regulatorne politike uređuju odnose u tim nekim sferama i onda građani dobijaju ono što su prije dobivali od svoje države, od Europske unije. S time naravno da moramo voditi računa da je taj sustav redistribucije ide u korist manjih i nerazvijenih zemalja. Primjerice, Njemačka, Francuska, Nizozemska, Belgija, Luksemburg, pa čak i Norveška koja nije članica Europske unije su takozvani neto kontributori ili neto prinosnici proračunu Europske unije. To znači da oni daju više nego što dobijaju. Dakle, zašto bi Njemačka dala 4 puta više nego što dobije iz Europske unije? Ona daje zato, upravo zato da se osposobe i one zemlje koje zaostaju, da se razviju i da tako sudjeluju u tom zajedničkom europskom pothvatu. Nije to iz nekakvog altruizma. To je zato da bi imali tržište i da bi smo svi funkcionirali u tom tržištu. A naravno, vi kao što znate, u tom tržištu jedinstvenom svi djelujemo tako da nam je onda i roba dostupna i proizvodnja nam ima, nema više granica da je za izvoz u druge zemlje. I to je slobodno kolanje roba, kapitala, radne snage i usluga. To donosi naravno ubrzani razvoj. Uzmite sad jedan primjer banalni. Da nema Europske unije, onda bi svi proizvodi iz Europske unije bili skuplji za nas 20%. Jel? Što znači da bismo mi bili gotovo 20% siromašni. Jer možemo reći da uglavnom oko 90% proizvoda, uključivši hranu, mi sada uvozimo iz Europske unije. Dakle, bili bismo siromašni za 20%. Naravno, to bi bilo, to je pod pretpostavkom da tako funkcionira. Da smo možda sačuvali jedno visoki stupanj industrijske proizvodnje, da smo imali vlastite ekonomske resurse, bolje raspolaganje, možda bismo bili kao Norveška, ali nažalost mi nemamo ni nafte kao Norveška, nemamo ni haringe, ni bakalare kao Norveška i naravno nemamo tu posebnu geopolitičku poziciju kao Norveška, nego smo tu upravo na raskrižju puteva u Europi i ono jedino što mi možemo to je da se uklopimo što prije u tu Europu i da naravno tu onda odlučujemo mnogo jači nego da smo izvan te Europe. Uzmite nam primjer, u Vijeću Europske unije svaka zemlja ima određeni broj glasova, ukupno je 335 glasova. Njemačka, primjerice, koja je najveća, ima 28 glasova. Hrvatska, kad uđe, imat će 7 glasova. Što to znači? Da je praktički Njemačka će ispati svega 4 puta jača od Hrvatske. A uzmimo u obzir da je broj stanovnika 20 puta je Njemačka jača, a ne govorimo privredno i ona 40 puta jača. Dakle, ona će biti svega 4 puta jača. To znači da će Hrvatska biti jača od Njemačke u svom individualnom glasu. I to znači da Njemačka i ostale velike zemlje ne mogu nadglasati male zemlje. Tako da je to mit da velike zemlje odlučuju u ime malih zemalja. Naravno, uvijek velike zemlje žele odlučivati mimo tog mehanizma, pa se onda recimo kancelarka Merkel dogovara sa predsjednikom Sarkozijom mimo tog tijela. Ali kad te odluke dođu na tijelo, onda se oni tu moraju prilagoditi. Jer male zemlje zajedno imaju veću mogućnost odlučivanja upravo zato jer raspolažu više glasova nego velike zemlje. To je jedan paradoks koji recimo mali broj ljudi ovdje kod nas zna. Da, i to je upravo ono što u stvari pobija jedan dio strahova koji izviru naravno iz ovog područja euroskepticizma, da mi u stvari ćemo biti toliko beznačajno mali u tom prostoru. Naravno, naprotiv, bit ćemo mnogo jači. Ako stanemo vani, ćemo ostati mali. Ali ako uđemo unutra, onda ćemo imati priliku. Uzmite još jedan podatak. 1/3 naše javne uprave morat će sudjelovati u procesima odlučivanja Europske unije. Ako uzmemo u obzir da je danas 60 000 zaposlenih,
To znači da, ili čak i manje, 53.000 do 65.000, to znači da će najmanje 15.000 ljudi iz javne uprave sudjelovati u definiranju, formuliranju odluka Europske unije i u glasovanju. To je kroz sustav komitologije, kroz sustav odbora Europske unije, kojih ima 2000 i u kojima naravno sudjeluje veliki broj onih iz javne uprave iz svake zemlje članice. I to je jedan veliki mehanizam odlučivanja. Naravno, postoji mogućnost da vi ostanete na margini, na granici, ako naravno šutite. Ako se ne borite za svoje interese, to vam je isto kao i sa pretpristupnim fondovima. Oni su vam ponuđeni. Ali Hrvatska je iskoristila premali iznos tih fondova, svega 25% prema nekim podacima. Druge zemlje, prije nego što su ulazile u Europsku uniju, uspjele su izvući mnogo više novaca od nas. Zašto je to tako? Naravno, možemo se pitati zašto moramo je to tako. Moramo se bolje očito pripremiti tako za cijeli proces. Moramo se bolje organizirati, moramo naučiti što je to, prijeći na taj projektni mentalitet, a ne na taj subvencijski mentalitet da čekamo da nam država riješi probleme, nego se moramo natjecati. A natjecati znači ulagati i vlastiti dio energija, inovativnih ideja, potencijala, kreacije i onda ćemo uspjeti. Recite, u dugotrajnom procesu od skoro 6 godina pregovora Hrvatska je morala zadovoljiti neke oštre kriterije koje smo zadovoljili na više ili manje dobar način. Neke promjene su bile kozmetičke, stvarne reforme još uvijek očekujemo. Znate da se civilno društvo u stvari imobiliziralo pred sam završetak pregovora i organizacije civilnog društva su izašle sa jasnim zahtjevima za unapređenje vladavine prava i poglavljima koja su ostala otvorena pod poglavljem 23. Koliko Europska unija zaista ulaže u ove političke kopenhaške kriterije i njihovo zadovoljavanje pri pristupanju zemlje u članstvo, a koliko su bitni gospodarski kriteriji poput otvorenog i djelotvornog tržišta? Pa, mi smo zapravo mnogo napredovali, odnosno Europska unija napredovala od doba kada su ovi kopenhaški kriteriji formulirani. Kopenhaški kriteriji su se svodili na 3 skupine kriterija, kojima su dodane još 4. skupina, madridski kriteriji o funkcioniranju dobre javne uprave. To su zapravo politički, pravni i gospodarski kriteriji. Politički podrazumijevaju da je društvo organizirano na demokratski način. Ekonomski kriterij da postoji efikasno tržišno gospodarstvo. Pravni kriterij da usvojimo pravnu stečevinu. Međutim, od tada se napredovalo. Kao što znate, druga generacija tih kriterija razvijena je upravo kroz proces sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju koji je formuliran upravo za zemlje Zapadnog Balkana ili Jugoistočne Europe. One su podrazumijevale još nešto, a to je prvo naravno obračunavanje ili, da tako kažemo, rješavanje svih problema koji su posljedica nastanka ratova, povratak izbjeglica, progon naravno kršitelja ljudskih prava i ratnih zločinaca i regionalna suradnja. I naravno puno poštovanje ljudskih prava i prava etničkih manjina. Treća generacija je razvijena u takozvanom sustavu mjerila. Zato smo mi u pregovorima dobili 137 mjerila za otvaranje pregovora koje smo morali ispuniti. Onda smo dobili jedan broj međumjerila i na kraju smo dobili mjerila za zatvaranje pregovora kojih je bilo oko 450. Među tim mjerilima jako važnu ulogu igra upravo taj element da se odluke moraju donositi ne više u zatvorenim krugovima, nego na otvoreni, transparentni, demokratski način i da zapravo demokracija nije samo predstavnička demokracija, nego je to participativna demokracija i direktna demokracija i deliberativna demokracija. Drugim riječima, da u tome mora sudjelovati cijelo društvo u svim tim projektima, u svim tom odlučivanju i tu je vrlo, vrlo bitna i vrlo važna komponenta uloga civilnog društva. Europska unija priznaje ogromnu značaj civilnog društva. Ne može se društvo svesti samo na politiku, državu i državne institucije, političke stranke, nego mora podrazumijevati samo organizaciju građana u skladu s njihovim vlastitim interesima i naravno s interesima koje građani sami misle da moraju zastupati da bi ostvarili cjelinu funkcioniranja cijelog društva. A to znači da se građani
zalažu i zagovaraju one interese koje smatraju da bez njih društvo ne može funkcionirati. Tako je naravno ovaj civilno društvo mora igrati ulogu korektiva politike i političkih stranaka i zato je vrlo važna kontrola civilnog društva nad ovim političkim dijelom društva. Jasno. Kako se ona danas kod nas događa? Koliko u stvari mi uopće kao država razumijevamo koncept participatorne demokracije? Pa uglavnom vrlo malo. Tijekom pregovora je Europska unija inzistirala da mi donesemo i kodeks o konzultiranju zainteresirane javnosti kod donošenja javnih propisa. Taj kodeks je usvojen na sjednici vlade, ali nikad nije primijenjen u praksi do sada. On podrazumijeva javne rasprave o bitnim zakonima i o bitnim dokumentima razvoja društva. Uzmite jedan primjer. Imali smo zakon o visokom školstvu i o sveučilištima koji su doneseni bez javne rasprave. Htjeli su biti doneseni bez javne rasprave. I naravno da se onda javio protest, prosvjed u redovima akademskih, naravno građana, profesora i ne samo profesora, nego i studenata. Upravo zato jer je sve to što se htjelo donijeti bilo bez konzultacije, bez participacije. Onda se javile naravno tu i neke druge ideje da bi to trebalo svesti na nivou direktne demokracije. I doista, direktna demokracija je komplementarni oblik demokracije. Imate predstavničku demokraciju, participativnu, direktnu i deliberativnu, takozvanu raspravnu demokraciju. Sve te četiri oblika demokracije zapravo upotpunjuju ideju vladavine naroda u jednoj državi, u jednom društvu. Europska unija, začudo s obzirom na njenu veličinu, ipak ima neke dobre metode sudjelovanja građana u odlučivanju. Ona je sa Lisabonskim ugovorom uvela jednu posve novu dimenziju, u stvari mogućnosti građanske inicijative za referendum. Tako je, to je vrlo važna inicijativa i mislim da bi takvu inicijativu trebalo uvesti na nivou svih pojedinačnih društava. To znači da smo mi u Hrvatskoj morali onda stvoriti takve mehanizme da građani u određenom broju i pod određenim, naravno, uvjetima mogu pokrenuti inicijativu za donošenje pojedinih zakonskih akata. Ono što je jako bitno, u Europskoj uniji samo je 1 milijun građana dovoljno da pokrene takvu inicijativu. Da, što je ali, s obzirom... ali iz 9 zemalja, najmanje 9 zemalja. Prema tome treba odrediti koliko bi to bilo. Naravno, ako bismo brojčano uspoređivali Europsku uniju, to bi značilo 1/500 građana Hrvatske. Ako je 1/1000 građana Hrvatske 4000, to bi značilo da bi otprilike 2000 građana moglo pokrenuti inicijativu. Naravno, to se ne može usporediti s Hrvatskom. Tu bi trebalo uspostaviti jednu drugu računicu, jedan najmanji broj građana, otprilike kao kod onog prijedloga reformiranog referenduma. Recite, kolika je mogućnost opće utjecaja Europske unije na svoje zemlje članice, a vezano uz status ljudskih prava u tim zemljama? Ukoliko dođe do kršenja, sjećamo se recimo situacije u Francuskoj sa progonom rumunjskih Roma. Evo sad Mađarska ima prijedlog za promjene Ustava koji je vrlo problematičan. Na koji način Europska unija može utjecati u takvim situacijama? Europska unija, nažalost, ne utječe vrlo efikasno, pogotovo na stare zemlje članice. Ona može imati više utjecaja na ove novoprimljene zemlje članice iza 2004. godine, jer postoje ti mehanizmi gdje se kontrole, unatoč tome što nema monitoringa kao recimo u Rumunjskoj i Bugarskoj ili kao sada u Hrvatskoj, ali u tim zemljama još uvijek se prati situacija i ako dođe do bitnih kršenja ljudskih prava, tada se može pokrenuti inicijativa za, naravno, sankcije protiv te zemlje. Kao što znate, čak su sankcije bile i uvedene i protiv Austrije u slučaju kada je Jörg Haider došao na vlast i kada je prijetio zapravo uvođenjem restriktivne politike primjene ljudskih prava. Tako da i u odnosu na Mađarsku sada je u tijeku upravo analiza svih tih mjera koje je doveo Mađarski parlament. I ako se ustanovi da je tu došlo do bitne restrikcije ljudskih prava, onda u prvom redu Mađarska može biti poslana Europskom sudu pravde, a može i sama Europska komisija izreći neke od sankcija koje mogu djelovati kao upozorenje.
to je nešto što ide na benefit, u stvari na dobrobit građanima i građankama svih zemalja članica i mislim da je to važno i razumjeti. Još kratko pred kraj, veliki su strahovi trenutno prisutni vezano uz ekonomsku krizu, krizu u eurozoni. Različiti su glasovi da bi moglo doći i do raspada eurozone. Kako vidite tu situaciju? Je li raspad eurozone uopće moguć? Pa naravno da je moguć, ali je problem u tome da li je on u interesu svih onih koji su u eurozoni. Kao prvo, vidimo da ova situacija, ta kriza sa eurom, izazvana je zahvaljujući nekolicini faktora. Prvi faktor je naravno svjetska kriza i financijska kriza koja je pogodila i Europu. Preseljena iz Sjedinjenih Američkih Država, iz centara visokog financijskog kapitala i ona se proširila kao rak rana i Europom jer se Europa nije izgradila svoje obrambene mehanizme od toga, pa su se onda, da tako kažemo, financijski ovi mešetari razmahali u Europi, stvorili zapravo to područje virtualnog novca kojim je zapravo ugušena realna ekonomija. S druge strane, naravno, tu imamo i problem uvođenja eura, što kod uvođenja eura svi su bili oduševljeni, poneseni tim oduševljenjem, što smo konačno postigli dogovor o zajedničkoj valuti, da nisu razmišljali o tome da monetarna politika se ne može voditi bez jedinstvene fiskalne politike. Drugim riječima, ne može se voditi sa različitim režimima poreza. Neko plaća PDV 27, neko plaća 16%. Ili neko ima jedan sustav poreza koji je destimulativan, kao što je to kod nas, ili stimulativan, kao što je to u Slovačkoj, gdje svaki investitor zna da će platiti maksimalno 18% jedinstvene porezne stope. Dakle, riječ je o tome da se na taj način dogodilo da su mnoge zemlje koje su proizvodile eure počele trošiti više eura nego što su proizvodile. S treće strane možemo reći da je nedosljednost u provođenju sankcija u skladu s paktom o stabilnosti i razvoju, koji je predviđao sankcije u slučaju da pojedine zemlje pređu onaj deficit od 3% proračuna, naravno i zaduživanje u odnosu na bruto društveni proizvod, predviđalo se da automatski se pokreću sankcije. Ali što se dogodilo? Te sankcije se nisu pokrenule ni protiv Italije, ni protiv Grčke, ni protiv Španjolske, ni protiv Irske, ni protiv Portugala. Postavlja se pitanje zašto? Pa naravno, političari su ljudi od krvi i mesa i oni isto tako griješe. U ovom slučaju, uzmimo baš slučaj primjer Grčke, dugo vremena je tamo bila na vlasti jedna koalicija desnog centra. I onda naravno ni Angela Merkel, ni Sarkozy, koji pripadaju isto toj politici desnog centra, nisu iz oportunističkih razloga htjeli prijaviti Grčku zbog kršenja pakta o stabilnosti. I taj oportunizam političara onda se primijenio i na Italiju, gdje je vladao naravno desničarska vlada Silvia Berlusconija, a onda nisu mogli napraviti takav iskorak prema Španjolcima, iako je tamo bila vlada lijevog centra. Pa su morali iz oportunističkih razloga primijeniti isti model kao prema Grcima i Italijanima. I tako zbog oportunizma politike. Pa sad se, naravno, svi su se trgnuli, sad su vidjeli da je ta politika pogrešna i sad to pokušali su nadoknaditi to uvođenjem tih odredbi o sankcijama u Lisabonski ugovor. Naravno, tu se sve zemlje ne slažu. Prema tome, ide se na sklapanje jednog međudržavnog ugovora po načelima koje Lisabonski ugovor predviđa, a to je načelo pojačane suradnje. Dakle, zemlje eurozone koje to žele mogu sklopiti ugovor kojim se obvezuju na rigorozniju kontrolu i javne politike, i javnih troškova, i financijske politike. Što bi onda u buduće trebalo efikasnije rješavati takvog problema. Naravno, i što bi bilo dobro, konačno i za nas, jer mi isto tako spadamo u te zemlje koje se ne drže baš neke financijske discipline. Profesore Grubiša, puno vam hvala na ovom vremenu. Drage gledateljice, dragi gledatelji, bila je to još jedna emisija Bez cenzure o EU. Pratite nas i sljedeći put. Zahvaljujem.